Prolećna korpa solidarnosti, kao i prethodnih godina, organizovana je u supermarketu Total u Zrenjaninu. Akcija Korpa solidarnosti naziv je projekta koji već 8 godina zajednički realizuju kompanija Gomex i Zrenjaninski Rotaract klub. Cilj ove aktivnosti je prikupljanje pomoći socijalno ugroženim porodicama koje školuju veliki broj dece. Tokom trajanja akcije u objektu su postavljene posebno obeležene kutije, takozvani ketreci, u koje potrošači mogu da odlože artikle za koje žele da budu donirani. Dosadašnji rezultati su pokazali da su Zrenjaninci, ali i građani drugih gradova Vojvodine, u kojima smo također ranije godine organizovali Korpus solidarnosti, ljudi izuzetno velikog srca i sa odličnom dozom empatije i želje da se pomogne onima kojima je ta pomoć neophodna. U toku ovih 8 godina pomogli smo više od 150 porodica sa teritorije grada Zrenjanina i pokrajine Vojvodine koje školuju najveći broj dece. I mislim da je upravo taj cilj kojim smo želeli da i mi u kompaniji Gomex i naši prijatelji iz Rotaract kluba u Zrenjaninu, ali i u drugim gradovima Vojvodine, budemo blizu, uspešno ostvaren već prve godine. I želja nam je da i narednih godina Korpus solidarnosti zadrži taj svoj snažni humanitarni karakter, ali sa druge strane želja nam je i da pomognemo svima onima kojima je ta pomoć neophodna u što manjem broju. Nemojte pogrešno da me shvatite. Kada imate malo onima kojima je pomoć potrebna, znači da nam je dobro. I upravo nam je i želja da eto ove godine tim ljudima kojima je pomoć neophodna izađemo u susret, takođe kao i prethodnih 7. I ja mogu sa zadovoljstvom da konstatujem da je 2019. i ova uskršnja Korpa solidarnosti, jer se pored nje organizuje još jedna zimska, Korpa solidarnosti najuspešnija do sada u odnosu na svih prethodnih 7 godina. I sam naziv kaže Korpa solidarnosti, radimo je dva puta godišnje pred uskršnje i novogodišnje praznike, njome sa građanima zajedno prikupljamo one osnovne potrebe za socijalno ugrožene slučaje i delimo ih u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Najveći broj artikala u Korpi solidarnosti čine osnovne životne namirnice, poput brašna, šećera i tako dalje, kao i sredstva za ličnu higijenu.